نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قوي دربنا درب قوي بالهدى القرآني سائر في طريق الحق يا جند الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لسان يفقه قولي وبعد. Ovo je četvrto izlaganje iz našeg mini ciklusa govora o bitci na Uhudu. A prošli put smo govorili o napadu kojeg su muslimani izveli na neprijateljske položaje, odnosno na pleme Kureš. Prije toga smo vidjeli da je Ebu Sufjan pokušao da isprovocira muslimane, da ih zavadi, da odvoji Ensarije od Muhađira, da mu je taj pokušaj propao. Pa smo vidjeli da je Ebu Amir al-Rahib otišao i pokušao da pregovara sa premenom Eus, isto tako. Pa smo vidjeli da i taj pokušaj propao. Nakon toga je bitka morala da se zapodjene, a vidjeli smo na početku da je Ali ibn Abi Talib izašao na dvoboj sa Talhom ibn Abi Talhom i da ga je Ali ibn Abi Talib pogubio, odnosno da ga je smrtno ranio, da je poštedio njegov život na bojnom polju, ali da je Talha ibn Abi Talha zbog te smrtne rane nakon toga umro. Razoran je bio taj prvi napad muslimana. Vidjeli smo da su oni razbili redove mušrika, da je izgledalo na bojnom polju kao da je ovih puno više, znači, muslimana. Iako je njih bilo par stotina, a mušrika je bilo 3000, taj udarni napad je bio izuzetno jak. Vjerovatno zbog toga što je moral muslimanske vojske daleko bio veći i jači. Zbog toga što je uz njih bio poslanik Muhammed s.a.v. Zbog toga što su oni brani. Oni su u Medini, brane se. Brane svoje kuće, svoje domove, svoje žene, svoje djecu. Ovi su došli, napadaju. I uvijek kad napadaš teže, kad dođeš iz svog mjesta u drugo mjesto i tako, teško ti je ljude motivisati. Pored svega, tvoji ljudi su marširali 450 km iz Mekije do Medine. Moralo je to ostaviti traga na njima. Ja i ti kad autom idemo 5-6 km, umorimo se. Zamisli sad ovi koji su marširali, išli, jahali na devi i tako jednu cijelu heftu, došli u Medinu, umorni su. Umorni su. Zbog svega ovoga, taj prvi napad muslimanski bio izuzetno jak, prodoran, razoran, tako da su došli ured do Safova, tamo gdje na kraj gdje su bile žene. Pa nam Bera ibn Azi prosi hadis koji je kod Buhari u njegovom sahihu, upravo o tome, o tom detalju kojeg je on vidio. Bera ibn Azi bio dječak u taj vakat, s prilike, mladić jedan. Nije bio toliko, ni možda 15-16 godina, Allah najbolje zna da je bio ispod. Pa je vidio da žene plemena Kureša, one koje su došle na bojno polje, bježe, jel da su se dale u bijeg. I sad sve izgleda kao da je bitka gotova. Sad kad bi bili mi tu prisutni, kad bi vidjeli ovako, a zaista je ovako bilo, mi bi kazali to je to. Ovi pobjegoše, jel, njihove smo redove razbili, nemaju oni više šanse protiv nas. Ono što ih je palo na bojnom polju, ostao je za njih ratni plijen. Jel, ono što nose sa sobom, od štitova, od koplji, od sablji, od strijela, od svega onoga. A to je izuzetno skupocjeno u njihovo vrijeme. Znači, ona jedan štit, pancir koji se nosi metalni, one kacige koje su oni nosile, izuzetno skupa roba bila. I sad se muslimanski borci, šta? Grabe za to, jel? Ko će pokupiti? Jer još uvijek nisu propisi o ratnom plijenu bili dovoljno, nisu i muslimani još uvijek primili k srcu. To je nedavno tek sišlo, neki još nisu ni shvatili, nije im ni razjašnjeno i tako dalje. Misleći da ono što pokupe pripašće njima. Na kraju nije bilo tako. Pogled sa brda Ajnen, na kojem se nalazi 50 strijelaca, jel, ako bi mi bili sad među njima od ozgoj i vidjeli ovaj prizor, šta bismo pomislili? Upravo što su ovi dole pomislili, ovi gori. Bitka je riješena. Stvar je završena. Kupe muslimani mali ratni plijen, ovi pobjeguši. Misao koja se javlja u glavi tih ljudi na brdu koji se nalaze, koji čuvaju leđa muslimanima, koji su njihova odstupnica. Hajmo i mi dole. Hajmo se ići i mi da kupimo ratni plijen, da se veselimo s muslimanima. Kraj! Abdullah ibn Džubeir, koji je bio njihov poglavar, jel, koji je bio na čelu ove jedinice od 50 strelaca, upozorava ih. I kaže, ne,
Zar ne znate da nam je poslanik sa svem prije sat dva nam kazao, ne smijete se pomakati s ovog mjesta, dok ja ne pošaljem po vas. I kao što obično biva, ljudi imaju mišljenje. Pa dobro, on je zaboravio na nas. Sretan je zbog pobjede, nismo mu i njemu na kraj pameti sad. Nema ništa u tome loše što nas je zaboravio. Hajde, sit ćemo dole i pridružćemo se vojsci. Da podijelimo radost s njima. Pa Abdullah ibn Džubeir insistira na tome da ostanu. Jel ne smijemo se pomaknuti? Poslanik sam sve vidio izričitu naredbu da moramo ostati ovdje. Ali onda, jel, kad jedan kaže nešto, pa drugi, pa treći i tako, većina njih je sad bila zato što hajmo sići dole. Kad se njihov broj popeo na 40 ili još nešto, sigurno 40 znamo, neki kažu malo više od 40. Znači, od 50, 40 njih je sad mišljenje da trebamo sići. Trebamo napustiti položaj. I upravo će se to desiti. Njih 40 napustit će ovaj položaj i sići sa brda Ajnejn. I to je bio presudni, ključni moment. Znači, prekretnica bitke. U ovom momentu se dešava. Kad konjica plemena Kurejiš se udaljava sa bojnog polja, to je ono njihovo desno krilo, onih stotinu ljudi čiji je predvodnik Halid ibn Velid. I oni su se dali u bijeg. Ali Halid ibn Velid ne bježi iz bojnog polja, tek tako. Halid ibn Velid je na početku same bitke imao 3 puta pokušaj već da krene ovamo. 3 puta je Abdullah ibn Džubeir zajedno sa svojim borcima vratio. 3 puta. Znači njegov nalet, ovi strelama, ovi se vrati. Sad kad se povlači Halid ibn Velid, ne povlači se kao što se većina vojske povlačila. Da bježe i gledaju naprijed. Halid ibn Velid je naprijed, ali gleda nazad. I dalje snima situaciju, bi kazali. I upravo kad Haldov oko padne na brdo Džebelu Ajnejn, kad vidi da više nema većine boraca gore, daje znak svojoj konjici šta. Vjerovatno su oni imali poteze po kojima su raspoznavali. Daje znak svojoj konjici da se okrenu. Onaj klanac koji sam ti spomenuo, koji je bio isušeni klanac, koji vodi sa ove desne strane udubljenje, dao mu je prednost da se spuste dole i da prođu. Konjica, a oni su brzo idu. Nije to ljudi na nogama isporu. Ne. Galopiraju konji. I vrlo brzo će se naći blizu Džebelu Ajnejna i atakovat će odmah na ove strijelce. Neki od njih koji su već sišli, neki koji se lazi, ovi koji su ostali, njih mali broj. Abdullah ibn Džubeir ostao. I sad njim sad ta mala skupina ashaba. Halid ibn Velid ih je neutralisao vrlo brzo. Jer ovaj put njih je stotinu, ovih manje od 10. Tako da oni ne predstavljaju nikakvu više prijetnju. U taj mah kad Halid ibn Velid prođe iza ovog brda, počne da se dešava katastrofa Uhuda. Ali ono što vidimo ovdje jeste Halidov vojni genij. Kakav je Halid bio borac. Ne samo borac, nego vojskovođa. Kako je Halid posmatrao bitku drugačijim očima. Znači, neka običan vojnik. Da je Halid ibn Velid general prve kategorije. A klasa. Da on, kad gleda, vidi drugačije stvari. Iskusan borac. Halid ibn Velid. To je Allah mudrost bila, jer Allah najbolje zna. Njegov primanje islama, kad se desilo, da ode na mu'tu, kao običan vojnik. Kad primi islam, dešće se 3 mjeseca nakon toga bitka na mu'tu. Doći na mituša. Pošto je tek došao, mi bi kazali, jel, nije rangiran dovoljno, nema činove još uvijek od muslimana, ide na mu'tu kao običan vojnik. Pod komandom Zaid ibn Harise. Iznad njega je još Abdullah ibn Rawah, iznad njega je Džafer ibn Abi Talib. Halid ibn Velid ide kao običan vojnik. I prvi put će vidjeti rimske legije Halid. Otad se borio samo sa Arapima. Evo ovako ove okršaje, ove bitke. Bitka na Uhudu, bitka na Hendeku, bitka na Hunenu, te bitke. Na Muti će imati priliku prvi put. Bi rekli onako da rasterećen. Bez te posebne komandne odgovornosti sagleda i vidi rimske legije. A rimske legije, kazao sam ti ranije,
To su bile izuzetno, izuzetno dobro opremljena vojska, udarne formacije, koji su brojali nekad 1000, nekad do 5000 dobro obučenih boraca, profesionalnih vojnika, naoružani do zuba, koji djeluju u formaciji, znači idu ko jedan. Samim tim, oni su jako opasni. Halid ibn Velid će i tad prvi put vidjeti. Svarno. Recimo, Ibn Kesir navodi i spominje i kaže da je ovo jedan od razloga pobjede na Jermuku poslije. To što je Halid prvi put na Muti uspio da vidi rimske legije. I kako se oni bore. Da mogu postaviti odbranu. I da bi on mogu atakovati na njih. Pa će upravo zbog toga nekoliko godina poslije, kad bude bitka na Jermuku, Halid ibn Velid im na njih težak poraz. Taj vojni genij koji je Halid ibn Velid imao kod sebe, bio izuzetno istančan, jako prefinjen, bio Halid ibn Velid kad je u pitanju bitka, odnosno kad su bili u pitanju ratovi. Ako nas Allah poživi, mi ćemo inšallah imati jedno cijelo predavanje, možda čak dva, o Halid ibn Velidu. Sad ovih 100 boraca, Halidovih, kad prođu iza Džebelu Ajnejn, iza brda Ajnejn, naći će se iza leđa muslimanskim borcima. Znači, muslimanski borci, tačnije, bit će otprilike ovako. Ima s desne strane i naprijed. Većina njih naprijed. Jer idu skupe ratni plijen i gone one. Halid ibn Velid dolazi s ove strane i sad im je iza leđa. Ispred njega su muslimani neki, iz desne strane su muslimani. Ali oni su sad u rasulu. Više nisu u formaciji. Oni se sad opustili. Oni već su u glavu, oni, a mi smo pobjednici. A kad to, spustiš svoj mač. I više nisi oprezan. I upravo će ovo biti najveća Haldova prednost. Taj efekat iznenađenja i ta nespremnost muslimana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je prvi koji je vidio nadolazeću opasnost. Znači, i o tome nam Kur'an govori. Znači, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi smotrio, Halid ibn Velid kad je prošao iza tog brda, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je prvi vidio i upravo je zbog toga Allah tebareke ve taala objavio ajet: "Id tus'iduna wa la talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum." Naime, ono što većina ljudi uradila jeste spašava živu glavu. Idu na tebe, spašava živu glavu, bježi na Uhud. Poslanik sa oseljem, to znamo iz vjerodostojnih predaja, bio okružen sa 9 ljudi. Vidjet ćemo to poslije. 7 ensarija i 2 muhađira bili su u njegovoj blizini. Ali poslanik sa oseljem ipak odlučuje, kako znam nekim, kaže odlučuje. Ili zatvrte vam prozor. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučuje da upozori muslimane i da počne da ih doziva. Jel da se okrenu. War rasulu jed'ukum fi uhrakum, kaže. A poslanik je bio nazad i on vas je dozivao. To je taj moment. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da im izda upozorenje. Iako je time ugrozio svoju poziciju i to opasno se izložio poslanik sa oseljem, u narednom predavanju ćemo govoriti o tome samo. Znači, samo taj dio, šta je bilo s poslanikom sa oseljem. Ovaj napad je stvorio konfuziju redoma muslimana sad. Sad su neprijatelji napred i neprijatelji nazad, konfuzija sveopća. Muslimani se vraćaju, ovi jedni idu napred, muslimani isto tako. Bježe od Halda. A ovi idu naprijed, da vidi gdje je poslanik sa oseljem, šta se dešava. Ima obzira da nemaju oni veliki pregled bitke, tako jasan. To je pustinja, to je pjesak, to ne vidi se. Prašina se digla. Plus strah, iznemoglo, svašta nešto. Nemaš ti taj pregled jasan, nisi rasterećen toliko. Tako da je zbunjenost njihova prihvatljiva. I ta konfuzija. Ono što će sad desiti jeste da će neki muslimani udarti na muslimani. Sad taj sveopšti haos, jedni idu dozdo iza Halda, drugi idu prema Haldu, ne zna se više ko je ko, i neki musliman će ubit neke muslimane, subhanallahu. Znači, ne samo da će muslimani pasti od ruku muslimana, nego će sad neki muslimani preseliti
od ruku jel, svoje braće muslimana. Tu predana je recimo jedna hadis kod Buharije od Aiši radijallahu ta'ala anha. Jedan od onih koji su ubijeni na ovaj način na Uhudu jeste otac Huzejfe ibn Ljemana. Znači, otac Huzejfe ibn Ljemana. Njegov ime bilo je Husein ibn Džaber, jel, Ljeman od iz Jemena. Husein ibn Džaber se zvao taj insan. To je bio jedan stari čovjek koji je imao opravdanje da ne ide na Uhud. Ali kad je vidio da su svi otišli na Uhud i da su se neki munafci vratili u Medinu, on je osjetio potrebu da ipak se pridruži muslimanskim borcima na Uhud. Da da svoj doprinos. Tako da je pokasno krenuo. Jer oni su otišli prije. Njegov dolazak na Uhud bit će upravo u ovom vremenu kad Halid ibn Walid počne praviti ovu konfuziju. Jel? On će doći tik tad. Tako da on sam neće znati gdje je, a muslimanski borci neće znati ko je. Konfuzija. Mi će da je jedan od Halidovih boraca. Tako da će oni u naletu upravo ubiti oca Huzejfe ibn Ljemana. U povratku Huzejfe ibn Ljeman će vidjeti taj cijeli prizor. Hadis Aiše nam govori o tome. Pa će ih dozivati, jel, pokušat će da ih zaustavi, da im kaže da je to njegov babo, jel, da nije neprijateljski vojnik, međutim, musliman će ga ubiti. Greško. Jel, greško će pogubiti ovog čovjeka. Poslije će poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, dat Huzejfi ibn Ljemanu 100 deva iz Bejtul Malu. Kao krvarinu za njegovog babu. Obzirom da je ubijen na bojnom polju, sljeduje ga krvarina od 100 deva. Prije samog dolaska u Medinu, ljudi koji su pogubili oca Huzejfe ibn Ljemana, doći će mu da mu se izvinu. Da mu kažu da im je žao što se desila ta greška. Huzejfe ibn Ljeman će im samo kazati Jagfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Jagfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Allah da vam oprosti od milostivih, on je najmilostiviji. Pogledaj smirnosti kod njega. Ubili mu babu s vama. Tako Allah odredi. Neka se desi tako stvar. Moraš se pomiriti s tim. Ne može biti joj da on nije došao. Ne. To otvara vrata šeitana. Tako je moralo biti. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. Nijedan čovjek ne umire osim u času kad mu je određen. Nikad niko nije umro ranije ni kasnije nego što je trebao. I znaju to dobro ashab. Zato sad kad mu ovi ljudi dođu i kažu jel, da nam halališ, يَغْفِرُ اللَّهُ لَكُمْ. Allah da vam oprosti, jel, grešku ste napravili, Allah će oprostiti. Zatim poslanik se osvaća da mu kompenzira ovaj njegov gubitak. Da mu da 100 deva onko koliko ga sljeduje. Pa kad se to desilo, Huzejfe ibn Ljeman svi 100 deva odmah, isti dan, podijelio siromasima Medine. I zbog ovoga postoje još draži muslimani. Nije ti uzeti ništa se. Allah najbolje zna da li zbog ovoga ili zbog, vjerojatno zbog njegovih osobina i ostalih, da je bio izuzetno dragi poslaniku sa sebe. Pa je upravo ovom čovjeku, poslanik sallallahu alejhi ve sellem povjerio tajnu. On je bio sahibu sir. Poznat potom je bio. Da je Huzejfe ibn Ljeman nosilac tajne Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da jedini on memoriše, odnosno zna imena munafika Medine. Da je to bila njegova odlika, odnosno njegova posebnost, odnosno na ostale. Da je samo njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem otkrio ko su to munafici u Medini. To je bio Huzejfe ibn Ljeman. Jedan od najtužnijih događaja na Uhudu jeste smrt Hamze ibn Abdel Muttalib. Amidži Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam i njegovog posebnog prijatelja. Hamza ibn Abdel Muttalib je bio amidža Allahu poslaniku sallallahu alaihi wasallam. U prvoj fazi islama Hamza nije prihvatio islam odmah. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da poziva islam, Hamza nije prihvatio islam. Hamza je bio samotnjak, bio lovac. Često je volio da ide u pustinju i da lovi.
Pa se nije puno, jel mi bi kazali, bavio tim društvenim zbivanjima u Čarši, u Mekki. Znao je o čemu se radi, šta se dešava, ali nije to je pridao značaj. Pa jedan dan, u blizini Safe, kaj Kabe časne, Ebu Džahl, Amr ibn Hišam, iz plemena Benu Mahzum, koji je bilo rivalski klan plemenu Benu Hašim, iz kojeg je Muhammed s.a.s. izvrijeđao poslanika s.a.s. javno, tu pred svima. Mi bih rekao, to je na Čarši, mnogo raje tu ima. Napoga, verbalno, izvrijeđao ga, ponižao, sve što mu kazao, ko što mu nikad dotad nije kazao. Poslanik s.a.s. se samo udalju. Taj dan će iz lova se vratiti u Meku Hamza ibn Abdul Muttalib. Kad dođe kući, žene iz njegovog klana, iz plemena Benu Hašim, doći kod njega i kazati mu šta se desilo. Zar je moguće? Njih je uzela ta plemenska osjećaj pripadnosti plemena. Nema veze što one nisu sad sa poslanikom sa Oselem. Ali on njihov. A ona je tamo nije i vrijeđa našeg. Pa one Hamzu napadnu i kažu, jel kako ti dozvoljavaš da se tvoj bratić tako javno vrijeđa i ponižava? Od koga? Od strane Ebu Džahla. Pa će one, ove žene, u Hamzi, da mi kada Hamza naljuti se. I zaputi se kakavu. I udari lukom Ebu Džahla i obori ga na zemlju. Znači, kad ga vidi, odmah. Bez priče, udari ga i obori ga na zemlju i kaže mu kako se usuđuješ da vrijeđaš mog bratića, a ja sam na njegovoj vjeri. Pripadnici plemena Benu Mahzum su skočili da nasru na Hamzu, jer nije više. Pa je Ebu Džehli smirio. Kazao ne. Ja sam danas izvrijeđao njegovog bratića ako što ga nikad nisam izvrijeđao. Kao, zaslužio sam on. A onda Hamza koji se sad vraća kući zna da je kazao javno jednu rečenicu za koju on još uvijek nije srcem siguran da je ispravan. Javno kazao da je primio islam, nije prihvatio islam, nego onako u poletu kazao. Pa je tu noć Hamza dovio Allah, gospodar, ako je ovo istina, što moj bratić poziva, otvori moje srce ka to. A ako nije, usmrti me gospodar večeras od moje. Pa sutra ne moram izaći na cestu, da me ljudi vidi. Čast. Pa je Allah dao da sutradan razgovara s poslanikom sa oselem, da mu kaže ovo, da mu poslanik sa oselem kaže neke stvari i da se njegovo srce otvori prema islamu i ta će Hamza ibn Abdul Muttalib prihvatiti islam. To je bilo negdje oko 6. godine po poslanstvu. Znači, u Mekki. Ono što znamo dalje jeste da je bio uz poslanika sa oselem, da je bio njegov, mi bi kazali, jedan prvi zaštitar. Da će nekoliko hefti ili dana, neki kažu, poslije njega Omer prihvatiti islam. Kad Omer primi islam, jel, a znamo njegovo ukazivanje, doći će u kuću Erkamim na Erkama sa sabljom. Omer. I kad pokuca, ashab koji izađe da mu otvori, mi bi rekli, ko kuca, ne znaju da se tu okupljaju. Kad vidi Omera sa sabljom, mi bi kazali, strah će govoriti. Jer je Omer slovio za neko koje boje ga svi. Omer nije diplomata tog profila, jel da ne prezna da ubije nekog. Nije njemu to problem. I znaju to ljudi. Sad kad vidi Omer na vratima, prepadne se. Jarab, poslanik sa svem ovdje. Malo je ashaba ovdje. Nisu naoružani. Došli da stiču znanje, da uče od poslanika, da slušaju Kur'an. Se vrati i kaže, Allaho poslaniće, Omer sa sabljom pred vratima. Mu kaže, Hamza, Allaho poslaniće, ne kuđi. Pustite ga, ne kuđi. Ako je došao s hajrom, hajr će i biti. A ako nije, a mi ćemo ga ubiti njegovom sabljom. Muslimanski borac je ovakav. Nema straha. Nema nikakvu straha. Bojru. Pa znamo da će tad Omer isto prihvatiti islam poslanikom sa oselem, će njih dvojica povesti muslimane odmah kod Kabe da kraju namaz. Od ovog momenta, pa sad sve do Uhuda, Hamza će biti poput granitne stijene koja stoji iza poslanika sa oselem čuvaka. Tako. Jer je Hamza rod. Hamza je Amidža,
poslaniku sa osvijem. Hamza ga voli srcem, ko što ga ne voli možda niko od njih. Drag mu je mnogo. I Hamza je sad na njegovoj vjeri, Hamza je uz njega. Na Bedru vidjeli smo šta je bilo. Da je Hamza bio elitni komandos koji je na njoj teški, teški udarac plemenu Kureš. Sad na Uhudu dešava se isto. Da u onom razornom udaru prvom, Hamza ibn Abdul Muttalib, zajedno sa Ebu Duđanom, Zubirom, Nawamom, Ali ibn Abi Talibom, na njoj težak udarac plemenu Kureš. Ali subhanallah, tako Allah odredi, da nas neki ljudi moraju napustiti za našeg života. Bez obzira koliko nam bili dragi. A znamo da je Hamza bio izuzetno drag poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Sad na ovom poligonu gdje se dešava bitka na Uhudu, Hamza je neustrašiv borac, ali nažalost jedan nečastan borac iz daljine ga preza. Nije dostojan i ne smije da priđe mu blizu, jer zna da je Hamza super ubitačno oružje, nego ga preza iz daleka. Vahši je ubica Hamze. Znamo da ga je ubio Vahši zbog hadisa koji su došli direkt od Vahšija. Znači, tako da nemamo sumnju u prvom licu. Znači, Vahši nam sve kazao i predstavio. Ko je Vahši? Vahši je bio rodom iz Afrike. Crni rob. U vlasništvu Džubeir ibn Mutima ibn Adija. Ako se sjećaš, spomenuo sam ti njegovu babu Mutima ibn Adija. Mut'im ibn Adi je bio jedan od najčasnijih ljudi u Mekki koji nisu prihvatili islam, ali nisu nikad napadali poslanika sa osam, naprotiv, pružili su mu pomoć i dali mu zaštitu. To je bio Mut'im, njegov babo. Džubeir ibn Mut'im ibn Adi u ovom momentu nije musliman. Poslije će primiti islam. Vahši je njegov rob. U bitci na Bedru Tu'ajme ibn Adi. Tu'ajme ibn Adi je Amidža Džubeirov. To je brat od Mut'imov. Mut'imov brat. Tu'ajme ibn Adi, Džubeirov Amidža. Hamza je ubio Tu'ajmeta na Bedru. Amidžu Džubeirovog. Sad Džubeir kaže Vahšiju: ako ubiješ ti Amidžu Muhammedovu, Muhammedovog Amidžu, bit ćeš slobodanica. On je ubio mog Amidžu, redi da ja ubijem njegovog Amidžu. Dajem ti slobodu, samo da ga ubiješ. Vahši sam kaže da nije imao nikakvu želju za borbu. Ta borba se nije njega ni ticala, on je bio rob. Ali u želji da bude slobodan čovjek, prihvatio ovu ponudu od Džubeira ibn Mut'ima ibn Adi. Ovo je vjerodostojno kazivanje. Ono što si vidio tamo, ne znam, na filmu pod zastavom Muhammeda, da je Hind bint Utbe platila mu ovako i onako i huškala ga, to je sve batl. To nema osnovu. Ovo je hak. Da je Vahši bio u vlasništvu Džubeira ibn Mut'ima ibn Adija i da mu je ono ovako kazao. Da ga je on angažao. S ovim razlogom. Vahši nam prenosi priču o ubistvu Hamzi el-Cilu i kaže nam da su ga dva tabiina, mi znamo, jer postoji sad ispreda, mi zovemo tabiini, naravno nije on zvao tabiini, posjetili dok je bio u Iraku, znači sad kad je ušao, mi bi rekli u pozne godine svog života, u Iraku su ga posjetila dva čovjeka iz redova tabiina, da ga pitaju neka pitanja i da mu kažu neke stvari, tada će im Vahši ispričat ovo kazivanje. Tada će im on ispričat ovo kazivanje. Ispričat ću vam, kaže, onako kako sam to ispričao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jer je ovo upravo kazao Medini poslije, kad prihvati Vahši islam. Bio sam rob u Mekki. Nisam želio da se borim, a moj vlasnik mi je obećao slobodu ako ubijem Hamzu. Uzeo sam svoje koplje, izašao na bojne polje bez imalo želje za borbu. Pratio sam Hamzu na bojnom polju, gdje se kreće i kad će dobiti povoljan moment da reaguje. I kad je pogubio tog i tog, sad on govori Hamza ubio tog i tog i tako dalje, i kad je spustio svoju sablju, ja sam izašao iza zaklona, prezao ga iza zaklona, kad je vidio povoljan moment,
i prišao mu iza leđa i bacio svoje koplje najviše, onom zadnjom snagom koju imam, jel, sa svom snagom sam lansirao svoje koplje iz ruku na Hamzu ibn al-Muttaliba. Koplje ga je pogodilo u donji dio stomaka s leđa, jel, Hamzu, i izbilo napred. Jel, bi rekli. Znači, pogodilo ga u donji dio leđa i izbilo mu napred koplje. Skroz prošlo napred. Hamza se okrenuo da vidi ko je, šta je, jel, otkud ovo udarac, i krenuo na njega, jel, Hamza, i onda pao. To je bio smrtni udarac, težak, jel, koplje ogromno, veliko. Vjerojatno naprijed ona oštica je izuzetno velika i tako da je nanijela smrtne rane Hamzi ibn al-Muttalibu, koji ipak ostao na nogama. I uspio se okreni. I tad više nije mogao, jel, da je Hamza pao. Sačekao sam, kaže Vahš, jel, da je da umru, prišao i uzeo svoje koplje i povukao se sa bojnog polja. To je to. Bio njegov zadatak da izvrši atentat, jel, da ubije Hamzu ibn al-Muttaliba, i to je i uradio. Njegov vlasnik, Džubeir ibn Mutim Nadi, će poslije primiti islam. I Vahši će poslije primiti islam. Znamo da je Džubeir bio od zarobljenika Bedra. Ako se sjećate, a ja ću vas napomenuti. Tad on sam govori, je islam prvi put zakucao na moje srce. Kad je bio zarobljen na Bedru. Kad su ih doveli u džamiju poslanika sa osemom ratne zarobljenike. Rasporedili i kad sam, kaže, prvi put prisustvovao džematu. Obavljali namaza u džematu. Džubeir ibn Mutim Nadi, vjerojatno su bili svezani, Allah nabila nazad, i da su muslimani klanjali naprijed. I klanjali su akšam, i kaže nam Džubeir, na akšamu poslanik sa osellem učio je suru Tur, i kad je došao do ajeta em huliku min gajri šeji'in em humul halikun, moje srce kao da je htjelo da iskoči iz mojih prsa. Od jačine poruke koju sam čuo. Em huliku min gajri šeji'in, jesu li oni možda stvoreni iz ničega? Em humul halikun, ili su sami sebe stvorili? U pitanju, jel, kuranski ajet. Pa je ovo navelo na razmišljanje Džubeir ibn Mutim Nadije. I ovo će biti jedna inicijalna kapisla, jel, poslije će se i Džubeir ibn Mutim Nadije će prihvatiti, jel, islam. Što se tiče Vahšija, i on je također primio islam. Naime, kad je poslanik sa svema oslobodio Meku, Vahši će pobjeći iz Mekke u Tajf. Ali će poslanik sa osem vrlo brzo napast i Tajf. Biće opsada Tajfa. Neće ga zauzeti poslanik sa osem, ali će biti opsada Tajfa. I bit će jasno da je to, da je kraj blizu i da će poslanik sa osem vrlo brzo zaokružiti cijeli arapski polotok. Tada će pleme Thaqif prihvatiti islam načelno i doći u Medinu onoj godini delegacija, govorit ćemo o tome. I Vahši će tad primiti islam i doći u Medinu pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada će ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad izgovori šehadet pred njim, jel mi je dao prisegu, prepoznat. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem će ga prepoznat. Znalo se ko je bio Hamzu, znalo se koga je poslao, sve se znalo. Tako da kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem sad vidi, prepoznat će ga. I tad će mu zatražiti poslanik sa oselem da mu ispriča kako je ubio Hamzu. To je ovaj hadis koji sad čuo. Kaže Vahši, dok sam mu govorio ovo što sam sad vama kazao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem svo vrijeme je plako. Bilo teško za Hamzu. Plako poslanik sa oselem svo vrijeme. Ovdje dokaz iz ovog momenta i svi ostali instanci u Siriji kad poslanik sa oselem plaće, a na više mjesta će plakati poslanik sa oselem. Da plakanje ne kosi se sa, da neki kaže, muškarci ne plaću. Ne, to nema veze. Poslanik sa oselem je bio najbolji muškarac koji ikad kročio dunjalku. Plako. Kad mu je preselio sin, odnosno kad je bio na izdisaju, Ibrahim, znači oni posljednji smrtni izdisaj kad su bili, poslanik sa oselem ga držao naručju. Abdurrahman ibn Auf bio kraj njega. Još neki ashabi. Poslanik sa selem plače. Pa ga pita Abdurrahman, Allah poslaniće, zar ti plačeš? Misleći da je plakanje neslaganje sa Allah odredbom.
kao, ne možeš plakat, to je Allah odredba. Pa mu kaže, poslanik sa sellem, innama hi rahme. Ovo je rahmet, milost Allah. To čovjek plaće, to je dok Allah rahmet, Allah milost. Nema smjetnja, čovjek plaće. Problem je narikanje. I problem je uzvikivanje nekih izraza koji se kose sa šarijetom i sa osnovama našeg vjerovanja. To je problem. Plakanje nije problem. Tuga nije problem. Šta je problem? Preselio babu, ne znam. Joj, ko će se sad za nas brinuti? Joj, kako ćemo biti bez njega? Živ bio. Živ ti meni bio. Onaj ko se za tebe brinu dok ti je babu bio živ, isti taj će se brinuti za tebe kad ti babu umru. Ne skiraj se. Samo će doći preko drugih ljudi ovaj put. Ništa više. Jer mi ljudi svi, mi smo samo posrednici. Nemoj misliti da ti nešto donosiš. Ti si opskrbitelj, ti donosiš. Ne. Tebe kad nestane doći neko drugi, Allah će ga poslati. Koji će se pobrinuti za tu čeljad. Ne skiraj se. Ali nema mjesta izrazima tipa, jel šta ćemo mi bez njega? Ko će sad za nas da se brine? Ko će nam sutra donijeti? Allah će obezbijediti, Allah će dati, Allah će poslati. Tako uvijek bilo. Ali plakanje se ne kosi sa s tim da čovjek misli da samo plaću oni koji su... A ne. Ne znači da je čovjek slabašan ako plaće. Tada je poslanik sa osvrljem vaši ukazao, jel? Zatražio od njega da se ne pojavljuje više pred njim. To je bio zahtjev poslanika sa osvrljem vašiju. I bi rekli, jel, nemoj da te moje oči više vidi. A, legitiman zahtjev. Zašto? Podsjeća ga njegova pojava na ono što je uradio. Nije poslanik sa sve ništa mu kazao loše. Ništa. Nego samo traži od njega, nemoj da te ja više vidim. Jel? Zašto ne želim da ta rana u mom srcu ponovo oživi? I ovo je legitimno u našoj vjeri. Zapamti. I nema veze sa oprostom i praštanjem. Mnogi ljudi ovo ne znaju i brkaju ove stvari. A to je. Dođe brat musliman s kojim si ti dobar i zarije ti nož u srce ovako i povuči nadole. Znači rana, poderotina na srcu. Ti mu halališ. Ali naravno više sa njim nikad ne sjediš, ne piješ kahvu. Selam iš gugik, selam alijekom, kako se dobro, Allah te poživi, odaja. Nikad više. Zašto? Nema potrebe. Ali ne kosi se praštanje uopšte s ovim postupkom. Nemoj misli da mora, ako si mu halalio, moram opet biti isti. Ne. Ja sam ti halalio, oprostio zbog sebe. Ne želim da nosim to na srcu, jel, kad legnem na večer, mislim na to. Ne. Osnova je da čovjek oprašta. Ela tuhibbuna yaghfir Allahu lakum, kaže Allah u Kur'anu. Zad ne volite da i vam Allah oprosti? Volimo. Da nam Allah oprosti? Tamam. Ali, nigdje ne piše da moramo i dalje biti dobri ajti. Onog momenta kad naneseš ranu na srce i zarežeš, sam si se udalio od mene. Naravno ja ti halalim. Opraštam, od srca ti opraštam. Ali ne želim više da te gledam. I moj oprost nema veze s tim što ja ne želim da te gledam. Jer poslanik sam sve to uradio. Šta je sad trebalo vaši, hajde ti dođi vam na adres, daj te gledam, sjedi u prvi red, neka te tu. Ne, ne. Živ bio ti, nemoj dolazi više kod nas. Ništa, hajde ti tamo neće. Da te ne vidimo nikako. Tako. Ali svaki čovjek ima pravo na dostojanstveno oprostiš i halališ, da. Ali onaj koji ti je nanio ranu na srce, imaš pravo da sa njim više... Iz faze prijatelji pređemo u fazu poznanici, odmah, automatski. Znači. Samo se prešao tamo, sad više ja ti nismo prijatelji, sad smo ja ti poznanici, kao i svi ostali. Kad te vidim, poselavim te, kako si, dobro si, gotovo. Može. Nema smjeti. Tako da imaš ovu stvar na umu. Ovim postupkom je vaši svojevrsno bio kažnjen. Ja vam znam da ti poslanik sa osvijem kažen, nemoj više na moje oči da izlaziš, nemoj da te ja gledam. To mora da te zaboli. Ali tako je, nekad čovjek zbog svoje prošlosti mora da ispašta. I ne očekuj da ljudi ti halali nekad. I ne očekuj da ljudi tvoju prošlost zaborave. Ljudi nekad ne prihvataju pokajanje, to moraš znati. Bez obzira što si ti se pokaju, promijenio i tako, ljudi imaju pravo da ti ne vjeruju. Momak, ne znam, bio takav i takav, nema šta, nije sa njim bilo. I pokaju se, sad došao u vjeru ovako onako. I prosi djevojku da je oženi. Kaj babu halal ne može? Ljuti se.
odakle ti pravo, ja sam vjernik, ja klanjam pet, ima svo pravo da ti ne da življu. Jer ljudi su takvi i ima pravo na to. Idi življu, traži sebi sličnu ženu. Jer slično u slično ide. Jel? Tako da, ova stvar ima uporište u šerijetu itekako. Vaši će posle imati problema sa alkoholom, to isto znao. Da je vaši, nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, imao je tu sklonost da se nekad opije. Pa ga je Omer više puta kaznio. Omer više puta da nije spomenuo kaznu, da ga izbičuje zbog pijenja alkohola. I tad je govorio, znao sam da će Allah Hamzinu ubicu nekako kaznati. Misleći, ovo je kazna od Allah. Zbog onog djela kojeg je uradio, koji je bio gnusan zločin. Ovim ga je Allah kaznio. Da je pao ovako nisko, da je čak i ove grijehe, kao što je pijenje alkohola, veliki grijeh, počinio. Ipak na kraju, vaši se pokaju, istinski, iskreno, ostavio sve ovo. I kad je čuo za Musejlemu Kedzaba, Selema Kedzab, kada je podigao svoju vojsku i svoju armiju, Vahši je tad proučio dovu Allah da mu olakša da upravo on ubije Selemu Kedzaba kako bi to bilo iskupljenje za ubijstvo na Uhudu, odnosno ubijstvo Hamzi. Kaže, uzao sam ono isto koplje kojim je ubio Hamzu i ponovo napravio isti manevar. Ovaj put samo na drugom mjestu. Prezajući Musejlemu Kedzabu. Dočekat će ga na bojnom polju Vahši i ponovo uraditi istu stvar. Bacit svoje koplje i biti precizan i pogubiti Musejlemu Kedzabu. Tako da se mi nadamo da mu je Allah zaista oprostio. I da je Allah zaista dao da on kompenzira onu smrt za ovu smrt. A? Ubio je Amidžu, Allahov poslanika, ashaba, časnog Hamzu ibn Abi Taliba. Ali evo sa pokajanjem, Allah mu je dao da se iskupi. Na način da je ubio Allahovog neprijatelja. Čovjeka koji se lažno proglasio za poslanika. Čovjeka koji je pokušao da obezvrijedi misiju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Upravo njega Vahši je na bojnom polju to uradio i smatrao je ovo svojim iskupljenjem za ono što je uradio na Uhudu. Jedna bitna lekcija za nas odavde jeste da su ashabi ljudi koji nekad pogriješi. Da se njima desi greška. Da im se desi omaška s vama. Evo, vidi Vahšija. Gleda u lice poslanika sa oselem i opet poslije odo se pijenju alkohol. Ali ono što znamo zasigurno jeste da ashabi nikad nisu lagali na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nikad. Znači nikad se nije desilo da neko od njih iznese neku laž na poslanika sa osanom. Ove ovamo ljudske neke stvari, recimo da je majz počinio blud, da je žena Gamidijka isto tako počinila blud, da je jedna žena iz plemena Benu Mahzum ukrala, da je recimo vaši, desili se ovi grijesi, jest, neki od tih grija se desili. Ali to su grijesi vezani za porive, za strast koja je u čovjeku. I to su grijesi iz strasti, iz pohote. Laganje na poslanika sa osrednjem bio bi grijeh iz obijesti, iz oholosti. E to nisu radili. Ali oni su bili ubjedljivo najbolja generacija zbog toga što je poslanik sa osrednjem to kazao. Hajrul kuruni karni, thummel ladine elunahum, thummel ladine elunahum. Najbolja generacija su ovi ljudi koji sad sa mnom. Pa oni koji će doći poslije njih, pa oni koji će doći poslije njih. Zašto ću spomenuti? Zato što danas u vremenu u kojem ja i ti živimo, i zbog najviše ovih društvenih mreža i svega onoga što se plasira, vidimo da pojedini ljudi koji su muslimani nasrču na drugi izvor šerijata, a to je hadis. Čak neki javno pišu, pa i u glasilima nekim, i muslimanskim novinama, i na muslimanskim kanalima, i na pišu i govore da oni lično jedino Kur'an drže za vjerodostojnu knjigu. A da sumnjaju u sve knjige mimo Kur'ana, pa čak i Buhari i Muslim. Tako. Kao sve je to podložno našem razumu. Izvagat ćemo mi to, nemo šta je.
Kur'an nećemo, nedodirljivi. Ali hadis, kaže, možemo. Kubna greška. Jedan najprostiji razlog je sljedeći. Ljudi koji su nam prenijeli Kur'an, isti su ljudi nam prenijeli hadis. Da, zapamćilo, jednostavno. Oni ljudi koji, preko kojih je Kur'an došao do nas, isti ljudi preko njih je upravo i hadis došao do nas. Zato kažemo, shodno kur'anskim ajetima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve ono što je kazao, što su ashabi nahizali od njega, primijenili, vidjeli, tako da je to izvor vjere i temelj, objava. Shodno kur'anskom ajetu, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. On, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ne govori po hiru svome, to je objava samo koja mu se obznanjuje. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَهُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Ono što vam poslanik zabrani, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَهُذُوهُ, ono što vam poslanik da, to uzmite. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ, ono što vam zabrani, toga se ostavite, kaže Allah u svojoj plemenitoj knjizi. وَقُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ, reci, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. I svega ovoga. Iz drugih kuranskih ajeta također, jasno se vidi da je ova vjera utemeljena na Kur'anu i na sunnetu podjednako. Sunnet Muhammeda s.a.v. neodvojivi je dio ove vjere. I nikad za nikad čovjek nije se pojavio koji je prihvatio samo Kur'an, a odbacio sunnet da ga Allah nije ponizio. Vjera isključivo uz objavu. A objava podrazumijeva Kur'an i podrazumijeva sunnet, zajedno i tu te dvije stvari. Jedna uz drugu, neodvojive su. Kao što sunnet bez Kur'ana ne može, tako isto Kur'an bez sunneta ne može. Zbog toga kažemo da bilo kakav nasrtaj, da se pokušaju obezvrijediti prenosioci hadisa, da se pokušaju oni izravnati i kazati pa i oni su ljudi koji mi ljudi. Ne! Ja i ti prvi moramo biti crvena linija koja će kazati ne smijete prelaziti ovo. Ashabi su crvena linija. Ne smije se prijeći. Jer ako srušiš tu liniju, ako srušiš taj zid, vjera će sva, gotovo sva vjera ode. Zato mi to ne smijemo sebi dozvoliti. Ali u ovim našim lekcijama u kojima govorimo o siri Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, izuzetno bitan je ovaj segment, a to je ko su ljudi koji su stajali uz njega i koja je to njihova žrtva koju su podnijeli. Vidjeli smo da je Hamza ibn Abdul Muttalib preselio na Uhudu. Ali smrt jednog drugog ashaba isto tako će da poljulja iz temelja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ostatak ove male zajednice u Medini. Taj ashab je bio izuzetno poseban. Prvi misionar u Medini, prvi ambasador poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prvi čovjek preko kojeg su ljudi u Medini čuli Kur'an. Nosio je zastavu na Bedru, nosio je zastavu sad ovdje i na Uhudu i upravo će i on kod onog Haldovog inicijalnog napada izvesti jedan manevar kojim će ukazati na sebe. Nažalost, zbog toga će izgubiti život, ali vjerojatno će to biti razlog da poslanik sallallahu alejhi ve sellem spasi svoj život. O pogibi tog ashaba i pogibi drugih ljudi koji su izgubili svoj život i postali šehidi, ako Bog da, na Uhudu, mi ćemo govoriti sljedeće. Allahu ta'ala, a'lam, sallallahu ala nabina Muhammedu, ala alihi wa sahbihi ajma'in.